Danas je u prostorijama Osnovnog javnog tužilaštva u Nišu, svojstvo sumnjičenog, saslušan Dragan Bjelogrlić na okolnosti izvršenja krivičnog dela nasilničkog ponašanja. Osumnjičen u svojoj odbrani u potpunosti priznao izvršenje krivičnog dela i izrazio žaljenje zbog tog događaja, imajući u vidu ovakvu odbranu osumnjičenog, imajući u vidu prikupljene dokaze do sada, postupajući tužilac je odlučio da se ukine zadržavanje Draganu Bjelogrliću, s tim što će krivični postupak protiv osumnjičenog biti nastavljen prikupljenjem novi dokaza koji su neophodni i u cilju procesuiranja osumnjičenog za navedeno krivično delo. Samo on je danas saslušan? Da, za sada je samo on saslušan. Nastavak dokaznog postupka će biti, gde će biti naravno ispitan oštećeni, svedoci obavljena, znači druga veštačenja koje su potrebni za jedan drugi.